Pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Dobro večer, poštovani slušaoci i gledaoci. Vi pratite Vogošćansku hroniku. Večeras objavljujemo. Određene dijelove Bosne i Hercegovine ponovo su pogodile katastrofalne poplave. Sutra u 7 sati ujutro počinje period izborne šutnje. Karate klub Sambon domaćin 15. otvorenog prvenstva u karateu Vogošća Open 2024. Određene dijelove Bosne i Hercegovine ponovo su pogodile katastrofalne poplave. Poplavljeni su Hadžići, Konjic, Jablanca, Kiseljak i Fojnica, a stanje je posebno teško u Jablanici, koja je odsječena od ostatka svijeta i gdje ima ljudskih žrtava. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine proglasila je stanje prirodne nesreće na području Federacije. Tim povodom danas je u općini Vogošća održana vanredna sjednica općinskog štaba civilne zaštite, kojoj je prisustvovala i naša ekipa. Današnja vanredna hitna sjednica štaba civilne zaštite općine Vogošća je zakazana zbog novonastale situacije sa pojavom poplava i klizišta u Bosni i Hercegovini i kako bi se pružila pomoć postradalim općinama. Po primanju informacije o tragediji koja se dogodila na području Jablanice, ali širih dijela područja i Kiseljaka i srednjobosanskog kantona koja je zahvatila naše građane, mi smo od jutros bili u nekoj komunikaciji i danas smo održali hitnu sjednicu štaba civilne zaštite gdje smo prvi zaključak donijeli u stvari da stavljamo sve naše materijalno-tehničke resurse i ljudske resurse na raspolaganju štabovima civilne zaštite iz Hercegovačko-Neretvanskog kantona, ali i ovih kantona ostali koji su pogođeni ovom prirodnom nesrećom. Druga odluka je bila u stvari da smo otvorili punkt u saradnji sa KSC-om i Crvenim krstom. Otvorili smo jedan punkt za prijem humanitarne pomoći, svih onih potrebština koje su iskazani, koji su potrebne građanima koji su pogođeni ovom nesrećom. I treće saopštenje koje se odnosi na građane općine Vogošća s obzirom na meteorološke uslove, da obrate pažnju i da poduzmu sve one mjere koje su neophodne u cilju zaštite i svojih materijalnih dobara, ali i vlastitih života. Štab je donio odluku da sve resurse civilne zaštite općine Vogošća, Doma zdravlja, veterinarske stanice i drugih relevantnih službi stavlja na raspolaganje za pomoć postradalim područjima, a u skladu sa odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o proglašenju vanrednog stanja. Pripadnici dobrovoljnog vatrogasnog društva Vogošća već su se uputili prema Jablanci kako bi pružili pomoć tamošnjem stanovništvu. Iz službe civilne zaštite općine Vogošća zaprimili smo sljedeću informaciju. Prema dostupnim informacijama koje smo zaprimili, EUFOR u toku dana planira izvoditi vježbe sa preletima helikoptera. Moguće je slijetanje helikopterom na nekoj od lokacija. Radi se o redovnim aktivnostima EUFOR-a i građani ne trebaju biti uznemireni zbog ovakvih preleta. Sutra u 7 sati ujutro počinje period izborne šutnje koji će trajati do zatvaranja biračkih mjesta 6. oktobra. U općinskoj izbornoj komisiji Vogošća dan uoči izbora bit će dostavljen izborni materijal u svih 48 redovnih biračkih mjesta. Isto toliko je i optičkih skenera koji će se po prvi put koristiti u izbornom procesu. Određeni broj članova biračkih odbora prošao je obuku na ovim uređajima, koji će olakšati proces glasanja i prebrojavanja listića. Prvi nezvanični rezultati za načelnika općine Vogošća bit će poznati svega 20 minuta od zatvaranja biračkih mjesta. Na dan izbora 6. oktobra u 7 izbornih jedinica Vogošća, Visoko, Tuzla, Stolac, Novi Grad i Prijedor bit će korišteni optički skeneri, sve sa ciljem da se unaprijedi izborni integritet, ali da izborni proces i rezultati budu transparentni.
Općina Vogošća jedina je općina u BiH u kojoj će se optički skeneri koristiti na svih 48 redovnih biračkih mjesta. Simulacija izbornog dana održana je 13. septembra u Vogošći, a način korištenja optičkih skenera još jednom je pojasnila predsjednica Općinske izborne komisije Selma Zundja. U toku simulacije i same obuke putem skenera, znači ostaje ona procedura ista. Birač dolazi na biračko mjesto, izvrši svoju identifikaciju, odlazi kod člana biračkog odbora gdje se izdaju glasački listići. Glasački listići se izdaju i izdaje se zaštitni folder. Znači glasački listići za dva nivoa, nivo načelnika i nivo općinskog vijeća. Ono što je novina i što ovaj put apelujem na naše birače s područja općine Vogošća da na dan izbora, kada budu popunjavali glasačke listiće, vrše to isključivo crnim markerom koji će biti tu u kabini, znači za glasanje. Da se ne koriste hemijske olovke, znači isključivo će biti ti crni markeri gdje će birač označiti željenog kandidata, političku opciju, otići će do skenera, prethodno će te glasačke listiće ubaciti u zaštitnu fasciklu, prići će skeneru, odnosno otvoru skenera i jedan po jedan glasački listić dostavit će do otvora skenera da skener detektuje glasački listić, obradi ga i sprovede u glasačku kutiju i onda birač napušta biračko mjesto. Općinska izborna komisija Vogošća u proteklom periodu završila je obuke za biračke odbore, kao i oni koji će upravljati optičkim skenerima. Sav izborni materijal biće dostavljen na biračka mjesta dan uoči izbora. Biračka mjesta su nam od osnovne škole Koblje Glava do podružnice Gora, 48 redovnih biračkih mjesta. U obavezi su predsjednik, članovi biračkih odbora da dođu na biračka mjesta. Došlo je do male promjene, prije su preuzimali izborni materijal u općini, a sada općinska izborna komisija je dužna da dostavi izborni materijal na biračka mjesta. Mi smo uskladištili taj naš osjetljivi i neosjetljivi izborni materijal. Osjetljivi izborni materijal je osiguran, tu je i pratnja policijskih službenika PU Vogošća, radi se na osiguranju osjetljivog izbornog materijala. Očekuje nas još posla. Sva biračka mjesta otvaraju se u 7 sati ujutro, a zatvaraju u 19 sati. Pravo glasa ima 28.571 građanin Vogošće koji će svoje građansko pravo moći ostvariti na jednom od 48 redovnih biračkih mjesta. Sutra 5. oktobra obilježava se Dan učitelja. Tim povodom čestitku su uputili općinski načelnik Migdad Hasanović i predsjedavajući općinskog vijeća Vogošća Avdo Gljiva. Čestitci se pridružuje i kolektiv radiotelevizije Vogošća. Općinski odbor Stranke demokratske akcije sinoć je održao centralni predizborni skup u kinosali javne ustanove Kulturno-sportskog centra Vogošća. Na centralnom skupu Općinskog odbora Stranke demokratske akcije Vogošća, održanom u kinosali javne ustanove Kulturno-sportski centar Vogošća Jasmin Isanović-Žuti, predstavljena je platforma stranke za naredni mandatni period. Članovima i simpatizerima stranke obratili su se predsjednik Općinskog odbora Stranke demokratske akcije Vogošća Sedin Kahriman, nosilac liste Općinskog odbora Stranke demokratske akcije Vogošća za općinsko vijeće Vogošća Nihat Hadžić i kandidat Općinskog odbora Stranke demokratske akcije Vogošća za načelnika općine Migdad Hasanović. Centralni predizborni skup Stranke demokratske akcije u Vogošći. U proteklom periodu smo obišli sve mjesne zajednice, družili se s našim ljudima, razgovarali o svim problemima, način rješavanja tih problema, trasirali put za našu budućnost i ako Bog da, pozvali građane da izađu 6. oktobra na izbore. I ono što je najbitnije da podrže Stranku demokratske akcije, jer je Stranka demokratske akcije uvijek bila izbor naroda. Sinoćnjem skupu su prisustvovali svi poslijeratni načelnici općine Vogošća iz reda Stranke demokratske akcije, Muhamed Kozadra, Asim Sarajlić i Edin Smajić. Podršku skupu pružilo je i rukovodstvo Općinskog odbora Demokratske fronte Vogošća i Općinskog odbora Stranke za Bosnu i Hercegovinu Vogošća.
Večeras prisustujemo centralnom završnom predizbornom skupu Stranke demokratske akcije u Vogošći. Mi smo u okviru naše predizborne kampanje održali predizborne skupove u svim našim mjesnim zajednicama i brojna druženja sa našim građanima na području općine Vogošća kako bismo predstavili predizbornu platformu Stranke demokratske akcije, naše kandidate za općinsko vijeće, našeg aktualnog i budućeg, ako Bog da, načelnika općine Vogošća. Večeras smo u jednoj impozantnoj pobjedničkoj atmosferi. Ja ću iskoristiti priliku da građane općine Vogošća pozovem da izađu obavezno na izbore, da iskoriste svoje demokratsko pravo, da daju povjerenje onima kojima vjeruju, da glasaju i da, ako Bog da, a vjerujem da hoćemo uz podršku našeg naroda slaviti još jednu veliku ubjedljivu pobjedu Stranke demokratske akcije. Večeras svjedočimo jednom jedinstvenom prizoru koji je i jedinstven i svojstven samo Stranci demokratske akcije. Večeras su ovdje s nama svi načelnici općine Vogošća, počev od Muhameda Kozadre, Asima Sarajlića, Edina Smajića i našeg Migdada Hasanovića. To su ljudi koji su svoje znanje, energiju, vrijeme utkali i posvećenost utkali u interesu izgradnje naše lijepe Vogošće, u interesu svih građana općine Vogošća. Ovogodišnji slogan Stranke demokratske akcije na lokalnim izborima je SDA izbor naroda. Sad je jasno zašto. Općinska organizacija Narodnog Evropskog saveza je predizbornu kampanju završila preskonferencijom, na kojoj su još jednom predstavljeni kandidati ove stranke za lokalne izbore, koji će biti održani u nedjelju 6. oktobra. Na održanoj preskonferenciji Narodnog Evropskog saveza Vogošća još jednom je predstavljena platforma stranke, kao i konkretni projekti za koje će se zalagati članovi stranke ukoliko dobiju povjerenje građana. Podrazumijeva se da u vremenu koje živimo čovjek treba da ima osnovne uslove za život, što nažalost svjedoci smo da to nije i tako. Ruralni dijelovi općine zbog otežanog snadbijevanja vodom, lokalne vodovode snadbijevaju cisternama, što će nam biti prioritet da uz pomoć vladnih institucija, EU fondova trajno riješimo ovaj problem. Neće nam biti primarni zadatak da krpimo asfaltne rupe, već da radimo na tome da svako područje opštine bude povezano sa asfaltnom mrežom i riješimo komunalnu infrastrukturu. Zalagat ćemo se da prilikom zapošljavanja u javnim sektorima, opštinskim strukturama, postupak bude transparentan u skladu sa zakonskim procedurama, te da se na upražnjena mjesta zapošljavaju stručni kadrovi, nestranački podobni i po rodbinskim vezama. Veća pažnja posvećena socijalno ugroženim, penzionerima, boračkoj populaciji i osobama sa invaliditetom u rješavanju krucijalnih pitanja regulisana zakonskim procedurama. Sistemsko rješavanje izdvajanja sredstava za razne vidove posticaja s ciljem unapređenja poljoprivredne proizvodnje sa konkretnom razvojnom strategijom. Razvijat ćemo turističke potencijale, što trenutno Vogošća nažalost i nema. Mislim da od gradskih i prigradskih opština, da jedino općina Vogošća nema uređenu aleju za šetanje sa trgom odvojenu od saobraćajnice, a što je svakako uzrok neplanske divlje gradnje objekata u samom jezgru općine. I zalagat ćemo se za iznalaženje i izmjene regulacionog plana za isti. I na kraju, za naš najznačajnija posebna briga za našu djecu, mlade učenike, studente i nadarane sportiste koji ostvaruju zavidne rezultate na raznim takmičenjima. Tražit ćemo veća finansijska sredstva i izdvajanja u vidu stipendija. Zašto Vogošća ne bi imala jednu Larisu Cerić, Lanu Pudar i Edina Džeku, a sve u cilju da unaprijedimo sportske klubove i talente te izgradnje sportskih terena gdje i nedostaju. Uvaženi birači, sugrađani, prije svega iskoriste svoju građansku dužnost, izađite na predstojeće lokalne izbore i svojim glasom dajete šansu za bolju Vogošću, jer to Vogošća treba, a naša djeca i unuci svakako zaslužuju sigurniju i ljepšu budućnost. Prije svega dajte svoj glas stranci Narodni Evropski savez Bosne i Hercegovine, koja svojim djelovanjem trasira evropski put za Bosnu i Hercegovinu svih njenih građana. Drage Vogošćanke i Vogošćani, na vama je da odlučite kome ćete dati svoje povjerenje u cilju sve sigurnije i bolje na Vogošće. Hvala vam. Iz Narodnog Evropskog saveza Vogošća pozvali su građane da u što većem broju u nedjelju 6. oktobra izađu na izbore. Posljednji info tokom kampanje održao je jučer i općinski odbor Demokratske fronte Vogošća u Jošaničkoj ulici.
Kandidati za općinsko vijeće Vogošća ispred općinskog odbora Demokratske fronte Vogošća izbornu kampanju završili su infostolom u Jošaničkoj ulici, gdje su još jednom našim sugrađanima predstavili svoje kandidate i izborni program. Mogu sa žalošću da primijetim da je u velikoj mjeri dominirao govor mržnje od pojedinih političkih subjekata, da je bilo čak i uvreda pojedinih građanskih skupina od strane određenih pojedinaca, stranačkih dužnosnika. I u tom smislu ja mogu sa ponosom da kažem da je Demokratska fronta iznijela ovu kampanju na jedan vrlo dostojanstven način, da se mi nismo bavili drugima, da smo prezentirali vlastitu listu, da smo prezentirali programe i hoću da kažem da je ta naša lista jedna od najkvalitetnijih zasigurno, da je to spoj mladosti i iskustva uobličen u konfiguraciju znanja koja može da ponudi model za rješavanje svih lokalnih problema. Neki bi rekli da su ovi lokalni izbori možda istorijski. Možda je to malo pretenciozno, ali sam siguran da će ovi izbori u mnogome odrediti i budućnost Federacije i države Bosne i Hercegovine. Rezultati ovih izbora siguran sam da će poslati poruku aktuelnoj vlasti koja je zadužila Federaciju do neviđenih razmjera, zadužili su generaciju koja još nije rođena. Vlast koja umjesto finansiranja lijekova za najteže bolesnike, umiruće bolesnike, kupuje skupocijena vozila. Vlast koja se na dženaze vozi helikopterima uz trešteću muziku. Dakle, poruka će toj vlasti biti da treba da ode sa političke scene. Pozivam sve građane Vogošće da iskoriste svoje pravo i obavezu, da izađu na izbore, da kad pogledaju liste koje im se nude, dobro razmisle, da biraju razumom, da isključe emocije, da odaberu ljude koji će zastupati njihove interese. Demokratska fronta jeste sigurno politički subjekt koji štiti građane, ljude, njihova ljudska prava. To je državotvorna stranka koja ne odstupa od principa koji su vrijednosti države. Moram da napomenem da Demokratska fronta u izboru za načelnika podržava Migdada Hasanovića. Dakle, potpuno sam siguran i uvjeren da će rezultati biti onakvi kakvi mi priželjkujemo. Iz općinskog odbora Demokratske fronte Vogošća pozivaju građane da izađu na izbore 6. oktobra pod sloganom Energija promjene. Kampanju je završio i politički pokret Naprijed BiH, Naprijed Vogošća, današnjim infostolom koji je organizovan u mjesnoj zajednici Kobilja Glava. Kampanju za lokalne izbore politički pokret Naprijed BiH, Naprijed Vogošća završio je današnjim infostolom na Kobiljoj Glavi. Želim da iskažem zahvalnost prema građanima koji su ove dane izborne kampanje posjećivali sve naše aktivnosti i u direktnom kontaktu s nama vidjeli, odnosno saslušali onaj program i one stvari za koje ćemo se mi zalagati ukoliko dobijemo povjerenje građana u općinskom vijeću Vogošća. Naravno, ta komunikacija nije bila jednostrana, mi smo se potrudili za one stvari koje nam nisu poznate, odnosno za probleme građana koje oni žele da naši budući vijećnici implementiraju kroz rad u općinskom vijeću, evidentiramo, saslušamo i da pokušamo ponuditi rješenja koja će biti na zadovoljstvo građana. Posebno želim da iskažem da sam ponosan kao nosilac liste na listu političkog pokreta Naprijed za općinsko vijeće Vogošća, jer je sastavljena od tima mladih, stručnih, ali i iskusnih ljudi koji su prepoznati u svojoj lokalnoj zajednici i koji će uistinu, ukoliko dobiju povjerenje građana, znati da ih predstavljaju u općinskom vijeću i da budu njihov istinski glas. Posebno želim da naglasim da je politički pokret Naprijed Vogošća provodio fair i korektnu izbornu kampanju u skladu sa izbornim zakonom i da se nismo bavili stvarima koje su nedozvoljene, odnosno populističkim stvarima za razliku od drugih kandidata i drugih političkih stranaka. Građane nismo varali
za glasove tako što smo im obećavali stvari za koje sami nećemo biti nadležni ukoliko dobijemo povjerenje građana u općinskom vijeću, već smo krajnje iskreno i krajnje otvoreno vodili dijalog koji treba da dovede do najboljih rješenja u interesu naših građana. Sve stvari koje smo naveli u našem programu rađene su u stvari u saradnji sa građanima, jer smo kroz rad na terenu sve te važne stvari, odnosno važne probleme evidentirali i sačinili plan i program rada koji ćemo ponuditi kao rješenje tih problema našim građanima. Zato sve građane pozivam da izađu 6. oktobra na izbore i podrže listu kandidata naprijed za općinsko vijeće Vogošća, a ja im obećavam da ćemo mi opravdati povjerenje i da ćemo biti njihov istinski glas u općinskom vijeću Vogošća. Odlučno naprijed. Iz političkog pokreta Naprijed naglašavaju da je ovo bila uspješna kampanja jer su svoje kandidate predstavili u svim vogošćanskim naseljima. Prvi put izlaze na izbore, te birače pozivaju da 6. oktobra iskoriste svoje građansko pravo. U nastavku Vogošćanske hronike prenosimo saopćenje za javnost koje smo dobili od Općinskog odbora Naroda i pravde Vogošća. Stranka Narod i pravda obavještava javnost da je zbog teške nepogode i poplava koje su zadesile Jablanicu odlučila otkazati sve stranačke aktivnosti. Ova teška situacija zahtijeva našu punu pažnju i solidarnost sa građanima Jablanice i okolnih područja. O svim daljnim aktivnostima obavijestit ćemo javnost na vrijeme. U nastavku Vogošćanske hronike govorimo o 15. otvorenom prvenstvu u karateu Vogošća Open 2024, a koje će se održati sutra 5. oktobra u sportskoj dvorani Amel Bečković u Vogošći. I ove godine organizator otvorenog prvenstva je karate klub Sambon. Karate klub Sambon ove godine organizuje 15. otvoreno prvenstvo u karateu Vogošća Open 2024, a koji će se održati sutra u sportskoj dvorani Amel Bečković. Riječ je o karate turniru, a svečano otvorenje je planirano za 12 sati. Sutra je Vogošća domaćin organizacije karate turnira Vogošća Open koji se tradicionalno organizuje 15 godina. Nastupit će često takmičari, ovaj put samo iz Bosne i Hercegovine. Uzmemo da sve reprezentacije putuju u nedjelju na svjetsko prvenstvo koji će se održati u Veneciji, tako da je malo termin samog turnira bio, da kažem, neadekvatan, što bi zahtijevalo da bude veća posjećenost, ali eto bi svakako zadovoljni da se to održava već 15 godina u sportskoj dvorani Amel Bečković. Svečano otvorenje planirano u 12 sati. Svi prijatelji karate sporta i karate kluba Sambon Vogošća sutra će biti ovdje, a pozivamo sve naše građane da dođu i proprate u vrhunsku sportsku manifestaciju. Sama organizacija je već postala stvar rutine, to uglavnom urade članovi karate kluba Sambon Vogošća, takmičari koji su tu već 15 godina koji su trenirali, tako da imaju odlično iskustvo organizacije tog turnira, tako da nisam sam kada je u pitanju organizacija. Pomoglo mi dosta, u većinu stvari oni urade i organizuju, tako da sam ja svakako pomognu svima i velika mi je čast što imam takve ljude u svom okruženju. Ono što je novina od ove godine je mogućnost takmičenja djece od 7 godina. Starosna granica kako upisa, tako i početka takmičenja za djecu se pomjera. Nekad je to bilo 11 godina gdje se mogla nastupiti na balkanskim prvenstvima kao prvim zvaničnom vidu takmičenja međunarodnog. Međutim, sada se to pomjerilo 7 godina, tako da imamo neslužbene kategorije. Svakako djeca se ranije uključuju u sport i samim tim stvara se potreba da se ranije mogu takmičiti. Iskustva u organizaciji velikih sportskih događaja im ne nedostaje, a organizator poziva ljubitelje sporta da ih posjete i uživaju. Poštovani slušaoci i gledaoci, Vogošćanska hronika je završena. Hvala vam na pažnji i doviđenja.